Edin Hadžipaš je jedan sjajan pjevač, upoznao sam ga putem našeg zajedničkog menadžera Hilmije Peljte. Primijetio sam da on voli svoju profesiju isto kao što ja volim svoju profesiju, to znači on voli pjesmu, tako isto ja volim video i onda smo odlučili da sarađujemo. Prvi projekat na kojem smo sarađivali je projekat za pjesmu Miriše bol, odlučili smo da uradimo jedan spot. Miriše bol je jedna sjajna pjesma koju je prvo Hal Bešlić snimio i Edin Hadžipaš će odlučio da također snimi tu pjesmu. Spot nosi jednu melanholičnu atmosferu, zato što je naslov također jako tužan. Otprilike u sredini pjesme tempo se malo pojača, ide malo brže, tako i tempo spota se mijenja u malo brži ritam. Saradnja sa Edom bila jako fina i jako profesionalna. On je dokazao da, pored toga što zna da jako fino pjeva, tako isto zna da jako dobro glumi. Ja sam jako zadovoljan rezultatom ovog projekta i jedva čekam reakcije publike.